Na pomolu nova drama. Australija ostaje bez Australija Opena. Korona ponovo pravi haos. Sumorne prognoze direktora Australijan Opena. Australija bi mogla da ostane bez Australijan Opena i to zbog koronavirusa. Direktor Australijan Opena Craig Tiley govorio je o problemima sa kojima se turnir suočava. Zbog restrikcije oko korone naše rezerve novca su sa 80 miliona dolara otišle na nulu. Ostali smo bez zarade zbog restrikcija u broju gledalaca i nemamo novca da unaprijedimo stadion kako bismo pratili kvalitet ostala tri Grand Slema. Otkrio je u četvrtak Tiley u intervju jednom lokalnom listu.